360 dana rada vlade je Milojka Spajić. Dosta vremena, malo učinka, kažu u najvećoj opozicionoj partiji, DPS-u. No ako se progleda kroz prste, pozitivno je što smo pred evropska vrata došli kao prva naredna članica. No ipak i mali. Možemo svi zajedno da budemo zadovoljni, vlast i opozicija i svi građani sa dobrom voljom međunarodnih partnera Evropske unije, da ima tu želju da pomogne Crnoj Gori na tom putu da postanemo što prije članica Evropske unije. Ono što je žalosno, to je da je to najmanje zasluga vlade. Dobijanje Ibara hvale i Uri, no vlada je, kažu, propustila priliku da ostvari suštinske reforme. Nakon Ibara mi imamo pomjeranje fokusa sa evropskih integracija od strane vlade i parlamentarne većine, jer samo dan nakon izvještaja krenula su identitetska pitanja, rezolucije, sve ono što nas udaljava od Evropske unije, a ne njoj približava. Dok opozicija spori, vlast tvrdi da ispisuje istoriju. Ovo je istorijski oktobar, rekao bih, za našu zemlju i istorijska godina. I sami znate da je uvažena evropska komesarka najavila, i ne samo što je najavila pozitivne izvještaje koje smo dobili, nego je nahvalila i sve rezultate koje vlada uradila na putu ka Evropskoj uniji, koji su bili ne samo kvalitetni, nego i brzi. Bliže smo Evropi, ali i demokratiji, kažu iz Nove srpske demokratije. Jedan važan događaj i značajan događaj za vladu i uopšte za Crnu Goru je ulazak u vladu Nove srpske demokratije i stranaka iz koalicije za budućnost Crne Gore, odnosno ulazak legitimnih predstavnika srpskog naroda u vladu Crne Gore nakon toliko godina i toliko decenija, što je također jedan znak da se prestaje sa diskriminacijom. Rasle su, kažu, iz vladajućih partija plati penzije. Ne spore to ni u opoziciji, no kažu, za više novca trguje se manje. Početak godine je počeo sa isplatom minimalnih penzija, koje su 450 eura. Nakon toga akcija limitiranja cijena je dala rezultate i nikako ne smijemo zaboraviti da od petka, na što sam jako ponosan, imamo i povećavanje plata. Pozitivno svakako može biti povećanje plata, ali ono što definitivno je jasno da je, da kažem, pad standarda građana, da u suštini kada ne treba ništa da vam neko objašnjava, nego treba samo da uđete u prodavnicu i da vidite šta možete da kupite za ono što imate. Na ekonomskom planu urađeno je također mnogo, znači više za godinu dana nego za prethodnih 30. Nesaglasni oko učinka opozicije i vlasti, jedinstveni su u stavu da imamo još posla. A lista prioriteta bi izgledala ovako. U prvom redu moraju se ojačati institucije, prije svega sudovi koji su najveća boljka od svih institucija u Crnoj Gori, i samim tim mora se pojačati borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Dakle, pitanje koliko se odmaklo i u pogledu i nepotizma i korupcije i svih tih nekih stvari koje su, da kažem, opterećivale naše društvo svih godina. Formirana zaista jedna glomazna vlada koja ima veliki broj ministarstava gdje se preklapaju nadležnosti određenih ministarstava. Mislim da je to trebalo da se svede na neku razumniju mjeru. Stavljam fokus na netransparentnost rada vlade, dakle vlade koja ima jednak broj elektronskih i redovnih sjednica, donošenje najvažnijih odluka iza zatvorenih vrata, donošenje najvažnijih zakona bez javne rasprave, bez mišljenja Evropske komisije, bez procjene uticaja, uključujući i ekonomske odluke ove vlade koje i sama komisija dovodi u pitanje. Priznanje od PES-a imamo, postavlja se pitanje da li u ovom slučaju važi ona narodna. Ko priznaje, pola mu se prašta.